Na magistralnom putu Čačak-Užice u popodnevnim časovima došlo je do saobraćajne nezgode kada je vozač kamiona jagodinskih registarskih oznaka pod još neutvrđenim okolnostima izgubio kontrolu nad vozilom, udario u betonsku bankinu i prevrnuo se. Vozač kamiona sa teškim povredama prebačen je u opštu bolnicu u Čačku. U ovoj saobraćajnoj nesreći nisu učestvovala druga vozila. Prevrnuti kamion prevozio je živi kreč koji se prilikom udara prosuo po putu, na kom se također nalazi i velika količina nafte, za koju se pretpostavlja da je iscurela iz rezervoara. Saobraćaj se na ovoj deonici puta odvijao usporeno, a vozila su se propuštala naizmenično.